Gost večerašnjeg dnevnika je Davor Dragičević. Dobroveče, gospodine Dragičeviću, dobrodošli u dnevnik. Dobroveče i vama i hvala vama, pozdrav vašim gledalcima i hvala za svu podršku koju nam pružate kako meni, Pravdi se Davde, tako i Murizu Memiću i za pravce njegovo dijete. Pjesmom Klinac u getu na Banjalučkom trgu u Krajini prije nekoliko dana je obilježena trogodišnjica progona građana, praćenih ružnim scenama policijske represije koji su obišle regiju i svijet. Ne bismo da vas podsjećamo na nemile scene, ali da li se i šta se promijenilo od tada? Pa ništa, s obzirom da su ubice i dalje na slobodi, još uvijek to je dan bio koji će zauvijek biti obilježen u istoriji Banja Luke. To je, kako sam ja rekao na trgu, to je bila kristalna noć kad se dan u stvari pretvorio u noć i kada je MUP Republike Srpske zločinački zajedno sa dijelom opozicije i pozicije krenuo u konačni obračun, kako sa mnom, tako i sa svima onima koji su me podržavali, koji su tražili samo jedno, a to je da se otkrije ko su ubice Davida Dragičevića. Godine su prošle od kada tragate za istinom. Kazali ste da bi se poslije nove godine trebali desiti određeni pomaci kada je u pitanju istraga ubistva Davida kojom rukovodi tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Pa iskreno vjerujem i nadam se ja i grupa Pravde za Davida, naravno i moj advokat Ifet Ferage, da će sljedeća godina biti konačno godina Pravde za Davida, da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine po svemu onom što raspolaže i dokazima koje ima konačno krenuti da radi, konačno krenuti i da skloni ubice, otmičare i one koji su zadavili dječaka od 21 godina, mog sina Davida Dragičevića, konačno da ih uhapsi i da krene taj sudski postupak koji svi vrlo, vrlo zorno očekujemo da se desi, da konačno bosansko-hercegovačka cjelokupna javnost, a tako i evropska i svjetska, sazna ko su ljudi koji su uzeli sve pravo da nekoga ubiju i ko su ljudi koji u Bosni i Hercegovini odlučuju čije će dijete ubiti, čije će ubistvo zataškati. Tako da ja se nadam, ali svejedno, opet sam rekao i ponavljam, sljedeća godina će svakako biti godina pravde na bilo koji način. Ako tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne bude tijelo, mi imamo svoje mehanizme i način na koji ćemo mi to ostvariti i uraditi. Da li ste zadovoljni radom tužilaštva Bosne i Hercegovine u ovoj istrazi? Da vam kažem, ja sam rekao, ja i moj advokat Ifet Feraget, već smo imali dva sastanka da tužilaštvo Bosne i Hercegovine, to uopšte, da li će njima Davor Dragičević vjerovati ili ne, to uopšte nije važno. Sve dokaze koje im trebaju, oni imaju i vrijeme je da konačno pokaže tužilaštvo Bosne i Hercegovine, a također i sve institucije Bosne i Hercegovine, da nam pokažu da li ovdje postoji država, da li postoji institucije, da li postoji pravna država na kraju krajeva ili je zarobljena od pravosudne mafije. Jel, pogledajte, u oba dva slučaja, vi ćete kad dođe istina jednog dana na vidjelo, u oba dva slučaja imate koliko god hoćete ljudi koji su umiješani iz oba dva entiteta i naravno na nivou Bosne i Hercegovine. Ali, ponavljam, Bosna i Hercegovina neće nikad otići naprijed bez rješavanja ova dva slučaja, a također ova dva slučaja trebaju biti prioritet tužilaštva Bosne i Hercegovine, institucija Bosne i Hercegovine. Kažem vam, na njima je sad sve dokaze koje smo i ja i moj advokat Ifet Ferage pribavili, mi smo im dali na uvid, pa sad ćemo vidjeti šta će biti. Kada ste se vratili iz Austrije u oktobru, kazali ste da ćete sada reagirati otvorenih karata što se tiče svih političari, vas kažete ne interesuju. Kako vam je trenutno u Banjoj Luci? Imate li nekih problema? Prijetnje su, da vam kažem, svakodnevno i bio sam i neki dan u zločinačkom MUP-u Republike Srpske, ali ja se ne obazirem na njih i kažu da prijavim njima. Ja prijetnje ljudima koji su otrili, mučili i ubili moje dijete, nemam kome prijaviti. To je, ja sam rekao, fašističko-zločinački MUP Republike Srpske i ove sve institucije ovdje koje su sve uradile da se ne sazna istina o ubistvu dječaka od 21 godinu,
I kao što ste vi rekli, napomenuli, rekao sam igram otvoreni karate. I također ono što je prilikom mog povratka, evo juče s nekim sastancima, potvrđuje se sve one moje sumnje koje su bila to od 25. do 30.12.2018. godine, da su u razbijanju grupe Pravda za davde također u pokušaju moje likvidacije i moj sklanjanja sa trga i iz Banja Luke, iz Bosne i Hercegovine, učestvovali zajedno pozicija, opozicija i tu je spona je između MUP-a Republike Srbije koji je bio tih dana u Banja Luci na trgu Krajine je Adam Šukalo i MUP-a Zločinačkog Republike Srpske, a Draško Stanivuković, Jelena Trivić i par opozicionih još političara, njih dvoje najviše su učestvovali direktno u razbijanju grupe Pravda za Davida u pokušaju mog ulaska u zgradu javne kuće RTRS-a gdje bi se mene optužilo za pokušaj državnog udara. Oni zajedno, znači Draško Stanivuković i Jelena Trić, zajedno sa MUP-om Republike Srpske, to jest njihovim narcističkim komandantom Draganom Zlukačem. Ja sam problem, ja znam da sam problem i poziciji opoziciji, jer rješavanjem slučaja ubistva mog sina mnoge stvari će biti jasnije. Tako da oni nisu uopšte pobjedili svojom zaslugom, niti su izborni rezultati takvi kakvi jesu. Oni su isključivo dobili glasove na tragediji moje porodice i mog sina Davida Dragičevića. Sve ono što se događalo u Skupštini Nenarodnoj Republike Srpske između Draška Stanivukovića i Dragana Zlukača je farsa. Ljetos su se vrlo prisno zagrli i poljubili u Piskavici. Tako da to su politički lešinari, ja s njima nisakim u stvari od njih neću praviti kompromis. Za burlu, crvenu sektu i trenutnu aktualnu vlast i režim davno sam rekao sve. Ali pazite, ovi su, vjerujte mi, još mnogo gori od njih. I evo, očekujem ovih dana da konačno tužilaštvo ovde u Banja Luci kaže šta je bilo sa tim državnim udarom. Ko je htio Davora Dragičevića da uvede u zgradu RTRS-a, javne kuće, gdje je dole bila specijala, policija, a gore inspektori sa nalogom za moje uhićenje ili hapšenje, kako god hoćete, i za navodni državni udar. Glavni ideolozi toga su, ponavljam još jednom, trenutni gradonačelnik Banja Luke, Draško Stanivuković, Jelena Trivić, Adam Šukalo zajedno sa Draganom Zlukačem. I za ovi tvrdnji kao za svega do sada čvrsto stojim jer sam pribavio sve dokaze za to. Gospodine Dragičeviću, hvala što ste govorili za Dnevnik ovog kanala. Hvala i vama puno veliki pozdrav i nadam se da će u oba dva ova slučaja konačno doći istina. Kažem vam, bez ova rješavanja ova dva slučaja nema ni budućnosti Bosne i Hercegovine.